U 1041. epizodi konji ponovo jure prikazuju francuske kasače koji su u Srbiju stigli kao plod saradnje naše kasačkog saveza i organizacije Letrot. Sledi portret gospodina Rajka Dokića, doajena srpsko-konjičkog sporta, velikog takmičara, ali i sjajnog trenera. Na 16. mestu serijala najbolje svetske trke nalaze se Queen Mother Champion Chase 1994. i Epsom Derby 1972. godine. I na kraju vremenska mašina naše emisije podsjeća kako je izgledao galopski derbi 1958. godine. Ne menjajte kanal, jer konji ponovo jure.